Valjevo je ovog leta postalo centar brojnih kulturnih dešavanja. Za tešnjarske večeri koje traju od 7. do 15. avgusta nije bilo dodatnih troškova, rekao je gradonačelnik Zoran Jakovljević na konferenciji za novinare na kojoj je manifestacija najavljena. Zahvaljujući prijateljima ovog grada, privrednicima i svima onima koji su uključili organizaciju, mi sad imamo situaciju da će u 9 narednih dana u Valjevu biti bogat program. O tom programu kasnije ćemo nešto detaljnije. Ja bih ovom prilikom hteo da se zahvalim svima onima koji su organizovali festival, svim sponzorima i ljudima koji su pomogli realizaciju ove manifestacije. Iskoristio bih priliku da pozovem i ostale privrednike, banke i svi ostali koji imaju sredstava da pomognu u narednim godinama realizaciju ovih tešnjarskih večeri, a građane Valjeva bih pozvao da ovih narednih 9 dana prisustvuju svemu onome što ćemo realizovati na velikom broju mesta u gradu. Tešnjarske večeri su najstarija manifestacija u Valjevu, a možda i u Srbiji, rekao je predsjednik saveta Aleksandar Ranković. Ovogodišnji gost je Novi Beograd. Pored rukovodstva grada dolaze i eminentni privrednici kojima je upriličen susret sa valjevskim poslodavcima. Manifestacija je najavljena i na nacionalnoj televiziji, a prvi put za sponsorstvo su bile zainteresovane i kompanije van Valjeva. Smatramo da je Tešnjar zaista velika komparativna prednost Valjeva u kulturnom i turističkom smislu i mislimo da je vreme koje dolazi pravo vreme da se Tešnjar na pravi način formatira na turističkoj mapi Srbije, jer zaista u razgovorima sa ljudima sa strane, sa ljudima iz drugih gradova, sa gostima koji dolaze iz inostranstva, nepodeljen je utisak da je Tešnjar nešto što malo koji grad, bar u Srbiji, ima. Umetnički direktor manifestacije Branko Lukić je podsjetio da su pre 22 godine tešnjarske večeri počele skromno, predstavljanjem zanata i minimalnim kulturnim programom, ali je najvažnije da su se održale sve ove godine. Pohvalio je i njihov povratak u tešnjar i najavio nove sadržaje. Izuzetan podvig, da tako kažem, i poduhvat za kratko vreme napravila je Moderna galerija sa ovom izložbom Omaž Olji Ivanicki, koja je, kao što znamo, nedavno umrla, iz kolekcije Moderne galerije i vlasnika, privatnih vlasnika koji imaju slike Olje Ivanicki, Valjevac. Zanimljiv poduhvat je ideja mladih ljudi koji su nam ponudili i mi im pomažemo da to privrede. Ovaj drive-in festival, to su tri filma, susret književnosti i filma, posvećena raznim filmskim, značajnim filmskim autorima. To je nešto što do sad nije bivalo. Imaćemo takođe zanimljiv taj filmski program, fantastika u srpskom filmu, koji pravi na neki način i vezu sa predstavom Leptirica koju smo videli na Abrofestu. Zbog nedostatka sredstava prvi put će izaći samo jedan broj tešnjarskog glasonoše i to pretposljednjeg dana manifestacije 14. avgusta, a u njegovoj realizaciji će učestvovati mladi iz novinarske radionice koji će svakodnevno beležiti dešavanja. Izvršni direktor Veseljko Belušević je rekao da se zahvaljujući matičnoj biblioteci na sajtu Tešnjarskih večeri može videti svih 40 dosadašnjih brojeva Tešnjarskog glasonoše. On je najavio i brojne gostovanja muzičara koji će svirati pod pravom koncertnom rasvetom. Na samom programu otvaranja imamo koncert Slobodana Trkulje i Balkanopolisa. Sutradan je Zoran Kiki Lesendrić i onda koncepcijski nekoliko potpuno različitih večeri od folklora, džeza, naših gostiju koji sviraju blues Zone B sa Novog Beograda i grupe Renesans koja dolazi sa nešto mlađom postavom u godini kada oni slave 40 godina. Jedina izmena oficijalna, dakle, u ovom trenutku vezana za program koji vi svi imate ispred sebe, odnosi se na prvo veče gde u 18.30 sati imate izložbu kalendara, dakle, otisak u vremenu. Ta izložba će biti prisutna na susretu sa privrednika, ali će njeno zvanično i oficijalno otvaranje biti u ponedeljak 10. avgusta u 20 sati u hotelu Grand. Novost jeste i to da su naši prijatelji iz firme Black i Sat, koji inače rade video nadzor u bit zoni, da će staviti tri kamere, od toga će jedna biti na samim onim reflektorima.